Dobar dan i lijep pozdrav svim gledateljicama i gledateljima Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca. Moje ime je Edi i ovogodišnji sam dobitnik nagrade publike za najbolju mušku ulogu u ansamblu Hrvatske drame. Ovim virtualnim putem htio bih se zahvaliti svima koji su glasali ne samo za mene, već i za sve moje kolege i ostale projekte koji su se našli na programu našeg kazališta u protekloj sezoni. Evo sad konačno imam nešto po čemu 2020. mogu pamtiti kao pozitivnu godinu, tako da vam stvarno hvala na tome. I hvala naravno svima koji su sudjelovali na radu u ovoj predstavi, a pogotovo svojim mladim kolegama iz dramskog studija Riječkog kazališta Mladih Kamov, koji su bili zaista profesionalni, bili su jako inspirativni i na taj način mi uvelike olakšali da i ja jednako tako budem zanesen i inspiriran tokom rada na ovoj ulozi. Tako da hvala vama, hvala njima i ništa, vidimo se i dalje u kazalištu.